Šta tvoj tata radi u rudniku? Kopa rudu. I jel dođe tata kući umoran sa posla? I šta ti njemu onda kažeš? Da malo leži. Je li tata ima neku opremu na poslu ovdje, je li tako? Da nam kažeš koja je to oprema? Pa ima kacigu, ima rukavice, ima patike i naučale. Da li ti misliš da tako treba da bude svaki dan dok je on ovdje na poslu? Da. A šta će se dogoditi ako ne nosi opremu? Pa može se povrijediti. Šta ti kažeš svome tati kada on rano ujutru krene na posao? Da bude dobar, da ga ne galami šef, da dobro radi, to. Šta će se dogoditi onome ko ne nosi opremu na poslu? Šta ti misliš? Može se povrijediti, može mu pasti ruda na glavu. Kako se tebi ovdje sve čini? Dobro. Šta tvoj tata radi u rudniku? Kopa je rudu. I šta ti svom tati ujutro kažeš kada on krene na posao? Sretno. I šta tebi tata kaže kad dođe sa posla? Da me voli. Ovi mališani su djeca rudara. Svojim roditeljima su poručili prvo oprema pa sve ostalo. U sedmici kada u ovoj kompaniji obilježavaju Međunarodni dan zaštite na radu, zaposlenima je predstavljen program Čuvaj se, koji je u početnoj fazi i planirano je da traje 10 godina, kaže Davorin Rino Šikman, rukovodilac službe zaštite na radu kompanije ArcelorMittal Prijedor. Svrha tog programa je dalekosežna, znači izgrađivanje kulture bezbjednosti u toku rada u ArcelorMittal Prijedoru, u toku proizvodnje željezne rude, u toku održavanja i svih drugih aktivnosti i radova gdje postoji mogućnost da dođe do povreda radnika. Želimo da izgradimo kulturu bezbjednosti, da na bezbjedan način obavljamo sve poslove koji se ovdje nalaze, odnosno da postignemo taj nivo timske posvećenosti svakog zaposlenog, da čuva sebe i da čuva svog radnog kolegu kako bi postigli osnovni cilj, osnovnu svrhu toga je da kući dođemo zdravi i bezbjedni. Međunarodni dan zaštite na radu jedan je od najznačajnijih datuma u kalendaru ove kompanije, sve sa ciljem da se naglasi važnost zdravlja i zaštite na radu kao prioritet broj 1, kaže Mladen Jelača, direktor kompanije ArcelorMittal Prijedor. Generalna poruka, bezbjednost je naš prioritet broj 1. Tu tradiciju gajimo više godina i tu tradiciju ćemo i dalje da tako tretiramo. Mi želimo da ulažemo napore u sve ono što u sve aspekte bezbjednosti. Ali znamo da je čovjek najvažnija komponenta. I želimo da ovom porukom potaknemo naše radnike, ljude koji svaki dan se suočavaju sa rizicima, sa potencijalnim opasnostima, da razmišljaju o tome, da dijele tu svoju bezbjednost sa ostalima, da čine sretnu i sebe i onu djecu koji su danas posjetili. Posmatrajući period od aprila prošle do aprila ove godine, u ovoj kompaniji desila se jedna teža povreda na radu.